Grejna sezona je uveliko počela sredinom oktobra i isporuka toplotne energije kupcima u Kostolcu i Požarevcu ide po planu. A kako ističe Vladimir Despotović, glavni inženjer sektora proizvodnje u termoelektrani Kostolaca, pripreme za ovogodišnju grejnu sezonu protekle su bez većih problema. Vremenski uslovi još ne odgovaraju zimskim, podsistemi koji su dužni da funkcionišu u zimskim uslovima su provereni, a svi ti nedostaci na njima otklonjeni i sve je spremno za hladnije dane koji predstoje. Na području Požarevca javno preduzeće toplifikacije kome toplotnu energiju isporučuju termoelektrane Kostolaca greje se ukupno 9100 objekata na teritoriji samog grada, a od čega 8300 domaćinstava, 770 objekata javne i komercijalne delatnosti i 4 industrijska objekta. Grejna sezona je uveliko u toku. Zahvaljujući kolegama iz toplifikacije iz naše službe grejanja koji su svoje radove na primarnom delu mreže završili nešto ranije nego prethodnih godina. Mi smo 10. septembra počeli sa punjenjem primarnog dela instalacija, a kasnije su oni dopunjavali sekundare. Tople probe smo počeli 7. oktobra angažovanjem bloka A2, a od 28. oktobra pridružio mu se i blok A1, tako da sada oba bloka rade u toplifikacionom režimu. I znači grejanje je 24 sata dnevno i u dosadašnjem toku nismo imali većih problema. Doduše, vremenski uslovi nam idu na ruku, tako da i nije potrebno veliko angažovanje za ovakav režim grejanja. Test će nam biti tek kad dođu malo hladniji dani. Po ovom delu oprema je ispravna, remonti su završeni i sada ćemo ih videti na testu. Grejanje radi u kontinuitetu i zadnjih 24 časa isporučene 2120 MWh toplotne energije potrošačima.